Dobar dan, dragi moji. Dobro bi meni došli u novi videoklip. I dok neki kažu da je ovo nevreme koje se desilo na Balkanu totalno slučajno da uopšte nema povezanosti sa geoinženjeringom, da nema veze nikakve sa dešavanjima u svetu i da jednostavno samo ljudi, teoretičari zavere kao ja šire paniku. E pa upravo smo tu paniku najavili odavno, a čak su i ruske obaveštene službe napisali 11.1.2023. da Srbiju očekuju neverovatne vremenske nepogode. Prvo poplava, pa sada ova oluja. O čemu čemu se tačno radi, šta to nas čeka na Balkanu, čiji je ovo deo plana i ko je sve ovo dobro osmislio, zašto je to tako. Dobrodošli u novi videoklip. Ukoliko već niste, ne zaboravite da se pretplatite na kanal. Vama je to sekund, meni podrška znači mnogo. I naravno, obavezno ne zaboravite da mi ostavite vaš komentar na teme koje obrađujem. A mi sad idemo u videoklip. Teoretičari zavere, ili ja, širiš paniku, zarađuješ na našim lajkovima, komentarima, subskrajbovima i jednostavno hoćeš da nas manipulišeš i lažeš. To što sve pričaš je laž i ti sam si svestan da jednostavno širiš paniku. Zbog toga trebaš krivično da odgovaraš. Otprilike su takvi komentari bili. Pre jedno 3-4 meseca, kada sam rekao da je Ruska obaveštena služba napisala da će Srbiju pogoditi vremenske nepogode i da će biti ozbiljnih problema. 11.1.2023 je objavljen je ceo spisak što očekuje Srbiju. Rekao sam vam da će biti poplave, desile su se. I rekao sam naravno da će biti vremenske nepogode, kao što stoji u samom planu. Kako je to ruska obaveštena služba znala? Kako jednostavno svi znaju šta će se desiti kod nas na Balkanu? Prosto i jednostavno. Morate da shvatite da mi teoretičari zavere, koliko god vas neko nabeđivo da mi lažemo, manipulišemo sa vama, ipak imamo informacije jer istražujemo, a te informacije mogu da vam budu od značaja, kao na primjer ovo šta se desilo. Naravno vi niste mogli da se zaštite od nevremena, ali morate da znate zašto se ono dešava. Zašto u stvari nevreme je pogodno sada za ovu situaciju? Govore u svetu da sve gori, da jednostavno preko 50 stepeni je trenutno temperatura, požari u Grčkoj, u Italiji, veliki problemi, vulkani počinju da rade i svi se plaše da će doći do totalnog haosa. Također, sa druge strane, govori se o velikim olujama, pljuskovima, gde u Americi je skinut ceo krov Pfizera, gde je preko 150% paleta, uništeno medicinskog sredstva specijalnog koje su, koje su oni napravili za nešto, za šta niko ne zna. Interesantno, zar ne? I naravno agenda 2024, da će jednostavno svet biti totalno drugačiji. Sve to sad povežite u jednu celinu i onda spojite sa ovim dešavanjima koje se zbivaju. Od oluja koje se spremaju, koje su naravno, kako oni kažu, došle preko noći i jednostavno očekuju baš balkanske zemlje. Zašto baš balkanske zemlje? Pa samo jedan odgovor je totalno realan zato što su balkanske zemlje inače same jako podobne za ratarstvo, jako dobre za zemljoradnju i da jednostavno te balkanske zemlje imaju definitivno najbolje prirodno bogatstvo u celoj Evropi. Koliko god se vam to činilo nerealno. Sa druge strane vidimo da jednostavno idu ka tome da će svet opet probati da kroz glad i sve ono šta rade dovedu totalnu katastrofu. Također praviljenje nove pandemije. pandemije nije isključeno, zato što se govori o nekoj afriškoj kugi koja je došla i počeli su da ubijaju svinje. Rekli su jednostavno da svinje su zaraženi na tom bolešću i da bi to moglo da se na čoveka. Da se to ne bi desilo farme svinja bukvalno moraju biti uništene. U Vojvodini su počeli, da počeli su da ubijaju svinje, tako da jednostavno uspe uspjeli bi da spreče tu kugu ili tu pandemiju. Vidimo da se interesantne stvari dešavaju, a opet ukoliko ubijate svinje ili ti životinje, ukoliko oluja je, pada jak, led, lomi sve pred sobom, čupa drveće, jednostavno baca se sve u haos totalni. To je opet udar na samog ratara ili ti čoveka zemljoradnika koji ne može da živi od onoga šta je zasadio i ne može naravno da daje drugim državama. Radi se o tome da jednostavno hoće da nas sami svedu na to da jedemo GMO hranu. Da jednostavno sve šta je zdravo unište. Također je Ruska federacija sada zabranila izvoz žitarica. I pogodite šta, u Vojvodini se najviše skoro gradi u Evropi i pravi tih mlinev, mlinova, izvinjavam se, također i svega ostaloga šta ima veze sa žitaricama. Posle Rusije i Ukrajine Vojvodina u Srbiji je jedina automila pokrajina koja bukvalno može da se pretvori cela u samu poljoprivredu. Gde bi naravno da zasadite dukat, dukat iznikao. Gde je to jako interesantno da baš u tim delovima same Hrvatske, same Srbije i sve toga jednostavno se dešava ta velika oluja. Kažu da je najudarnija bila Vojvodina, i sama Šumadija gle čuda i Vojvodina i Šumadija su trenutno najefikasnije i mogu reći po stopi poljoprivrede najjači predeli u Srbiji gdje se naravno obrađuje zemlja i odakle najviše dolazi hrane koja se naravno prodaje Ta ka, kao što i Hrvatskoj, kao što i samoj Bosni i Hercegovini, kao što i Crnoj Gori, također i Evropi. Interesantno je da baš su rešili da ta područja budu pogođena nekom nenormalnom olujom, koja je opet, kažem, čudno izazvana. Znali su tačno kada počinje, u sekund, znali su šta će se desiti i kako će to oluja biti. Svi su se doci da se mogu napraviti danas vremenske mašine, koje naravno se igraju sa samim, vremenom. Videli smo harp, šta može da izazove tehnologija, videli smo mnoge stvari. Koliko god da vam govore da su teoretičari zavere, ljudi koji lupaju gluposti, koji nemaju pojme da tako nešto nije moguće, pogledajte samo videoklip gde su u Emiratima ili ti u Dubaju napravili avion koji ima specijalne dodatke kako bi mogao, pošto tamo ne pada kiša, da jednostavno proleti 2-3 kruga oko samog Dubaja i onda se naviju oblaci i dođe kiša kiša, takozvana veštačka kiša, več, veštačka oluja. Oni su uspjeli tako nešto da naprave svojim novcem. Zamislite onda šta se u stvari u svetu postoji i šta se može da se pokreće i šta se može da se radi. Stoga definitivno ovo šta se dešava nije normalno i definitivno u ste da je ova oluja napravljena. Zašto? Dao sam vam odgovore. Jednostavno žele opet da ljude dovedu u tu poziciju da moraju da ih slušaju da jedu gmeo hranu koju su već godinama oni sami obrađivali svi znate priču o gmeo mesu svi znate priču o gmeo namirnicama, o 3D e, mesu i tako dalje i tako dalje sve ono kako bi naravno uništili čovečanstvo doveli do što većih oboljenja bolesti, kako bi naravno masa ljudi izumrla, kako bi oni mogli da tu čuvenu zlatnu milijardu imaju kod sebe i da jednostavno ljude oni kontrolišu kako će i šta će biti od finansijskih samih sredstava do samog smisla života. Stoga dobro razmislite šta se u stvari dešava, ko krije od vas ovu cijelu priču i koliko u stvari mi teoretičari zavere, kako neki kažu, lažemo, manipulišemo narodom. Da li mi stvarno dajemo prave informacije na vreme ili možda mi samo lupamo gluposti pa igrom slučaja te gluposti se same ostvare. Pišite mi vi šta vi mi mislite o tome svemu. Hvala svima što ste pogledali video klip, pišite mi dole vaš komentar šta mislite o tema koje smo obradili, a mi se vidimo u sljedećem video Do sljedećeg video klipa, srdačan pozdrav!